U našem Tuzlanskom studiju Dževad Hadžić, šef kluba poslanika SDP-a u Skupštini Tuzlanskog kantona i Zoran Jovanović, nezavisni poslanik također u Skupštini Tuzlanskog kantona. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Dobro večer i hvala na pozivu također. Pozdrav vama i vašim gledalcima. Evo gospodo, duboko smo u aprilu mjesecu, Tuzlanski kanton još nema budžet. Je li uopšte u ovom trenutku moguće doći do kompromisa? Pa evo, mi smo danas imali sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona koja je održana na zahtjev kluba poslanika SDP-a u Skupštini Tuzlanskog kantona s ciljem da se izjasnimo, odnosno da uvrstimo kao dnevni red tačku izjašnjavanja po budžetu, izjašnjavanja u zakonu o izjašnjavanju budžeta. Nažalost, te dvije tačke nisu dobile potrebnu većinu na Skupštini Tuzlanskog kantona, tako da danas nismo razmatrali ni budžetni zakon o izvršenju budžeta. Možete li vi u Skupštini uopšte naći kompromis u ovom trenutku? Pa ja vjerujem da u narednom periodu, i to je danas kroz raspravu smo do toga došli, i imali smo danas jedan sastanak svih aktera u Skupštini Tuzlanskog kantona s ciljem prevazilaženja situacije. Nažalost, nismo našli rješenje, ali ja sam uvjeren da ćemo u narednom periodu svi zajedno, znači svi oni koji participiraju u Skupštini Tuzlanskog kantona, i većina, i manjina, i samostalni, i drugi poslanici, kroz razgovor doći do rješenja. Gospodine Jovanoviću, je li moguće naći kompromis, u čemu je problem? Je li to budžet, kvalitet samoga teksta ili čisto političko nadmudrivanje, prepucavanje? Pa evo da vam kažem, znači u svim demokratskim društvima, znači većina u zakonodavnom tijelu formira izvršnu vlast. I do sada je većinu u Skupštini Tuzlanskog kantona imao SDP sa koalicijnim partnerima, međutim, poslije od 2 godine izgubili su tu većinu, razlozi su nama poznati, i nova skupštinska većina želi da formira svoju vladu, svoju vlast, da preuzme potpunu odgovornost za dalji rad i funkcionisanje Tuzlanskog kantona. Dakle, nije problem u budžetu, je li tako? Nije problem. U tekstu budžeta. A kažite nam, vi ste zakazali za narednu sedmicu, ponovo sjednicu Skupštine, trebalo bi se razgovarati o smjeni aktualne vlade. U kojoj mjeri će to zakomplikovati cijelu situaciju i koliko zapravo odložiti razgovor o budžetu? Pa evo, znači, ne radi se o smjeni, znači, dolazi do zamjene teza u ustavu Tuzlanskog kantona i ustavu federacije i u poslovniku rad Skupštine Tuzlanskog kantona postoje 2 termina, smjena i ostavka, znači izglasavanje nepovjerenja. Mi smo zakazali sljedeću sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona za petak 19.4. na osnovu prijedloga za izglasavanje nepovjerenja vlade Tuzlanskog kantona. Ali evo, koliko će to odložiti raspravu o budžetu? Ljudima je stalo da znaju kada će biti usvojen budžet. Pa vidite, ja sam rekao malo prije, mi hoćemo novu vladu i da preuzme nova većina odgovornost za dalji rad i dešavanje u Tuzlanskom kantonu. Ovo što se dešava ovdje na Tuzlanskom kantonu je jedinstven slučaj možda u svijetu, ta parlamentarna većina nema svoga premijera i svoju vladu, iako je to i ustavom propisano da politička opcija koja ima većinu ili koja obezbijedi većinu u zakonodavnom tijelu formira, daje prijedlog mandatara i imenuje mandatara. Imamo istu situaciju i na nivou federacije. Molim vas, gospodine Hadžiću, vaš komentar. Koliko će ovo se predstaviti? Znači, kad je u pitanju budžet, ja mislim da ne postoje nikakvi problemi da se budžet usvoji, s obzirom da je vlada usvojila budžet u prijedlogu i ponudila ga Skupštini, i nama praktično sad nedostaje akt Skupštine, a ne akt vlade, i bez obzira da li neko bio većine ili manjine u Skupštini Tuzlanskog kantona, njegova ustavna nadležnost je da donosi akte koji su na dnevnom redu Skupštine. Prema tome smatram da je i budžet, naravno kao jedan od najvažnijih akata koji donosi Skupština Tuzlanskog kantona, morao biti razmatran u Skupštini Tuzlanskog kantona, i naravno niko ne spori većini ili određenoj grupaciji političkoj ili tako dalje da amandmanski djeluje na prijedlog koji predloži vlada i da ga prilagodi onako kako to oni vide da treba izmijeniti. Prema tome, mislim da nema nikakvih razloga da mi u narednom periodu ne usvojimo budžet. Postoji bezbroj načina rješenja u kojima bismo mogli prevazići ovu situaciju. Potrebno je samo da ima dovoljno političke volje i sluha prema interesima građana da bismo došli do rješenja. Koji su to načini? Evo da čujemo jedan. Pa danas smo imali razmatranje koje je bilo inicirano od strane boračkih udruženja, koje je na prijedlog jednog od poslanika SDP-a doživjelo
parlamentarnu proceduru u vidu tačke dnevnog reda, koje je u stvari bilo rješenje koje je proizašlo na osnovu onog što je u dosadašnjim razgovorima bilo, a to je jedan zahtjev od strane ljudi iz parlamentarne većine koji su tražili da vlada obustavi sva daljna imenovanja, a da parlamentarna većina u skladu sa svojim kapacitetom usvoji budžet. I mislim da je to pomirivalo stavove jedne i druge strane, moglo da dovede do rješenja. Međutim, evo, ni taj prijedlog nije dobio potrebnu većinu na Skupštini Tuzlanskog kantona u smislu da bude razmatran kao tačka dnevnog reda. To je jedan način. Drugi način je da možemo usvojiti, ne znam, odluku o privremenom finansiranju ili odluku o budžetu koja bi bila na nivou prihoda za naredni mjesec, dva, čime bismo deblokirali proces i otvorili ovaj prostor za daljnje razgovor. I na kraju, mislim da je rješenje da usvojimo minimalni budžet koji bi sadržavao samo plate, izdavanja za borce, socijalna davanja i tako dalje, a da se ova politički razgovori nastave na način da ovi ljudi koji crpe prava iz budžeta nemaju smetnju u ostvarenju svojih prava, a da mi nastavimo sa ovim političkim razgovorima do presude suda ili dok ne nađemo neko rješenje. I evo, još samo kratko molim vas, gospodine Jovanoviću, je li nova parlamentarna većina spremna preuzeti odgovornost za eventualne dalje komplikacije ako bude i dalje odlagan usvajanje budžeta? Pa vidite, ne možemo pričati o odgovornosti. Znači, odgovornost leži na vladi Tuzlanskog kantona koja nije u zakonskim rokovima ponudila nacrt i prijedlog budžeta. Obaveza je bila do 31.12. Ušli smo u privremeno finansiranje i mi ne želimo, javnost mora da zna, sada se puno uvažavamo, vlada i nova većina, zato što treba donijeti budžet i obezbijeti sredstva da dalje funkcioniše Tuzlanski kanton. Međutim, potrošnja sredstava se radi na osnovu programa ministarstava i poslije donošenja budžeta mi nemamo uvida u potrošnju sredstava do izvještaja o izvršenju budžeta, to je do sljedeće godine 2014. A ako Ustavni sud donese odluku da nije bilo povrede vitalnog nacionalnog interesa, mi znači formiramo novu vladu i nova vlada treba da dođe na pozicije i tamo zateknemo prazan budžet. Onda nemamo instrumente da pokrenemo ono što smo planirali u narednom periodu na Tuzlanskom kantonu. A što se tiče ovog prijedloga danas u vezi zaključaka, mi smo zaključke donijeli 13. marta 2014. prilikom izglasavanja smjeni vlade Tuzlanskog kantona i ti zaključci nisu poštovani. I dalje se nastalo sa smjenama, postavljenjima, imenovanjima, iako su zaključci rekli da nema više nikakvih smjena do konačne odluke Ustavnog suda. I zato smo pred nepoštivanje zaključaka bili primorani da danas uvrstimo tačku dnevnog reda izglasavanje nepovjerenja vlade Tuzlanskog kantona. Evo, isteklo nam je vrijeme, zaista nemamo više vremena. U svakom slučaju, mi ćemo i dalje pratiti situaciju i vjerujem da će biti prilike još za razgovor u vezi sa dešavanjima u Tuzlanskom kantonu, u političkom krizom, usvajanjem, neusvajanjem budžeta. Gospodo, hvala vam lijepa što ste bili naši gosti. Hvala.